الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، زاهر الله بفضل الله سبحانه وتعالى إنك صلوات السلام من يقوى بصنيك miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Na samom početku bih se zahvalio organizatorima ovog skupa koji su mi ukazali priliku i povjerenje da se danas obratim vama na ovom mjestu. Iako kroz neko svoje skromno iskustvo u životu nisam nikad mogao shvatiti zašto čovjek upola bijela dana pali svijeću. A valjda je to neki trend u ovom 21. stoljeću da pored sunca koje sja i čiju svjetlost niko ne može zaustaviti, čovjek upali svijeću tokom dana da mu svijetli u kući. Ja se osjećam bjedniji od svijeće u prisustvu šeha Safta. Mislim da više korist ima ta svijeća tokom dnevne svjetlosti nego da ja budem ovdje na ovom mjestu. U suri An-Nisa u 82. ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. U 24. ajetu sure Muhammed imamo sličan ajet gdje Allah kaže: أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَأَمْ عَلَى قُلُوبِ الْأَقْفَالُهَا. U prvom ajetu sure An-Nisa Allah kaže zašto ljudi, će ovdje poziv upućen svim ljudima, bio on vjernik, bio on nevjernik, jer Kur'an je knjiga koja je upućena čovječanstvu. Kaže, zašto ljudi ne razmišljaju o Kur'anu? I da je Kur'an od nekog drugog mimo Allaha, oni bi u Kur'anu našli mnogo proturječnosti. A u suri Muhammed kaže, zašto ne razmišljaju o Kur'anu? Da li se na njihovim srcima nalaze katanci? Kada nešto zaključano, ne može se do njega probiti, doći. I Allah nam slikovito objašnjava kako je stanje tih srca koja su zaključana i koja ne dozvoljavaju da se do njih dopre. Ova dva ajeta Allah poziva sve ljude, a pogotovo vjernike kojima je Kur'an uputa. Jer kada Allah opisuje Kur'an, kaže u suri Bekara u drugom ajetu: ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًا للمتقين. يقرأ آيات الله بقى. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. To je knjiga u koju sumnje nema, ona je uputa kome? Mutaqinima, to jest bogobojaznim ljudima. Jer oni u nju vjeruju. I vjeruju njene upute, njene naredbe i tako dalje. I ona je njima uputa. Znači, Allah poziva ljude u ova dva ajeta da razmišljaju o Kur'anu. A prije toga, da bi čovjek razmišljao o Kur'anu, on mora da čita Kur'an. I čitanje Kur'ana te razmišljanje o Kur'anu, to dvoje je, da kažem, preduslov za nešto još važnije, a to je rad po Kur'anu. I to ono finalno što mi treba da radimo. Primjena istog u svom životu. Ali, činjenica je da danas veliki broj muslimana ne čita Kur'an. A još manje od tih koji čitaju razmišljaju Kur'an. A još manje ih primjenjuje Kur'an u svojim životima. To je činjenično stanje na terenu. Kada smo mi iskreni sami jedni prema drugima.
kada sami sebe obračunamo, znamo koliko smo zakazali. Draga moja braćo, mi nemamo navike da razmišljamo o porukama posljednoj objave gospodara svjetova čovječanstva. Nemamo navike. Mi često čujemo ljude kako govore da mu je Kur'an vodič u životu i da se za Kur'anom povodi i da samo Kur'an slijedi i tako dalje. Ali kada s tim čovjekom sjednete da porazgovarate, kada pogledate njegov život, vidite da principi u njegovom životu nisu principi bazirani na Kur'anu i Sunnetu. I vidite i shvatite da taj čovjek nikada nije imao navike da iz Kur'ana i Kerima vadi koristi principe u svom životu. Ja ću vam navesti nekoliko primjera danas. Pokušati da postaknem sebe i vas. Da promijenimo svoj odnos prema Kur'anu. Što nije lagano. To nije lagano. Da čovjek promijeni svoj odnos prema Kur'anu i da shvati da je svaki ajet u Kur'anu poruka njemu. Samo je pitanje kako shvatiti tu poruku i primijeniti u životu. A svaki ajet je poruka nama. Kada čovjek čita kazivanja o vjerovjesnicima u Kur'anu, kojih ima puno, iako preko njih pređe kao preko neke historijske epohe i ne vidi da je u svakom tom kazivanju poruka njemu, on će zanemariti trećinu Kur'ana. Kada ne shvati da razgovor Allaha sa Musaom alejhiselam je poruka njemu, on neće biti od ljudi koji će primijeniti principe koje Allah traži od Musa alejhiselama u Kur'anu. Daću vam primjer. Musa a.s. Allah od njega traži u suri Taha da ode i dostavi riječ istine najvećem diktatoru ikad i zločincu koje je čovječanstvo poznavalo. I kaže Musa, Allah Musa a.s. idheba ila fir'aune innehu taga. Suri Taha 43. majetu. Kaže njemu i Harun a.s. idite vas dvojica faraonu. On je prešao sve granice. Draga moja braćo, molite obratite pažnju. Kako Allah opisuje faraona? Da je to osoba koja je prešla sve granice. Znači, ne postoji ni jedan insan u Švedskoj, niti u Bosni, koji gori od njega. Ali pored toga, Allah traži od Musa, ali salama, od Haruna, da idu u faraonu. U našoj logici, čovjek bi rekao, takav čovjek ne zaslužuje da mi se ode uopšte. Ko je on da se njemu ide? Takav zulumčar i takav nepravednik. Ali Allah traži od dvojice poslanika, a jedan od njih je Musa, ali sam koji je jedan pet najvećih poslanika, da idu oni faraonu. I Allah kaže, i znam da je on prešao sve granice. I kaže im dalje Allah, فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. I vas dvojica, recite njemu blage riječi. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَحْشَ. Ne bi li se on prisjetio ili uplašio, pa prestao? Ne bi li razmislio o tim riječima, pa prestao? Ili ga bilo strah, pa da prestane da radi to što radi? Ono što je nama bitno, jeste da Allah traži od Musa a.s., od Haruna a.s., da idu u faraonu i da mu kažu blage riječi. Kakav nastup treba da ima jedan musliman u 21. stoljeću sa ljudima koji njega okružuju, a koji nisu ni 1% faraona? Ako je faraon zaslužio blag nastup, kakav nastup je zaslužio Šveđanin ili Bosanac ili čovjek koji s nama živi u našem okruženju? Da ga nosaš kao kap vode na dlanu, nisi ništa uradio. Nisi mu njegov hak podario. Allah kaže poslaniku, alejhiselam, Muhammedu, alejhiselam,
U 158. ajetu sure Al-Imran. Kaže, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. Allahovom milošću, kaže Allah, Allahovom milošću, mojom milošću, ti si prema njima blag. Kaže Allah poslaniku alejhi selam. Ti si blag, ja sam te učinio blagim i to je moja milost i blagodat tebi, o Muhammede. Kaže Allah, وَلَوْ كُنْتَ فَضًا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. A da si grub, ostora srca, oni bi se od tebe razbežali. Od koga bi se razbežali? Od Muhammed a.s. Ko bi se razbežao? Ashabi, najbolji ljudi. Zašto? Jer je bio grub. Znači, najbolja generacija bi te pobjegla. Nije dovoljno što si na istini, nego si dužan istinu prezentirati na najljepši mogući način. I to je pravo onih ljudi van kod nas. Ne naša dobrota prema njima. Sve mimo toga je greška i nedostatak. Sve mimo toga je greška i nedostatak naš. Mi smo ti koji smo najviše zakazali. Mi smo ti koji su najgore usluge radili svojoj vjeri. Mi smo ju nakazili. Pojedinci od nas. Svojim postupcima. U društvu. I kod ljudi. Zato treba čovjek da pogleda kako Allah postavlja osnove postupanja poslanika sa ljudima i da onda tako postupa. Pogledaj ga, moja braćo, koliko kazivanja u Kur'anu ima. I kada čovjek razmišlja o jednoj temi, a ona je kako su vrijeđani poslanici, kojim uvredama su vrijeđani, svi oni. Stavi sebi na jedan list papira sve te uvrede. Napiši ih. I onda traži na drugoj strani odgovor tih poslanika te uvrede. To dvoje kad spojiš, to je menadžer poslanika po tvojem selu. Neminovnost je da ćeš biti vrijeđan, omalovažavan i ponižavan. To je neminovnost. Ali ono što je potrebno je ova druga strana priče, da reaguješ kao poslanici. A ne da reaguješ na svoj način kako ti to želiš i način na koji ti misliš da je adekvatan u datom momentu. Mi se, draga moja braćo, nalazimo u teškoj situaciji, u teškom vremenu, da kažem. Živimo u vremenu fesada i nereda. Ljudi su na dnu. I onda ti šetan priđe i kaže tebi, ti si neobolje od tebe. Ti si mašala insan. Kakvi su ljudi oko tebe, ti si dženetlija. A čovjek posustani. Jer mu šetan piđe s te strane i uljepša njegova djela. Ali da znamo mi svoje mjesto, koliko smo mi doista vrijedni, navešemo primjer iz Kur'ana pa da vidimo koliko je doista svako od nas neko odgovori sebi. Koliko doista je on vrijedan. Kada Allah kaže u suri Al-Mu'minun, prvom ajetu, kad aflaha al-mu'minun. Uspjeli su vjernici. Ovaj ajet nama je drag. Svako vjernik kad pročita ovaj ajet kaže, inša Allah, ja sam u tvojoj skupini, o meni se govori ovdje, vjernici će uspjeti, ja se nadam da ću, ja sam taj. Ako nisam ja, ko je to? Jesu u Šveđan? Ne mogu on biti. To sam ja. Ali ono što taj čovjek i mi većina nas zaboravi jeste da mnoge stvari u Kur'anu Allah nije ostao nedorečene. On ih je definisao. On ih je opisao. Na nama je samo da izvadimo nalaze svoje lične i vidimo kakvi su. Ko su ti vjernici koji su uspjeli? Po našem mišljenju. Ko bi to bio taj koji je uspio? Kaže Allah. Alladine hum fi salatihim khashi'un. Prvo svojstvo. To su, kaže, oni, ja mislim, kaže Allah, ja govorim o vjernicima kojim je prvo svojstvo da su u namazu bogobojazni. Ne moram dalje nići. Sad ću ovdje. To je kraj priče.
već prije uslova ne ispunjavamo. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kaže, to su oni koji su svojim namazima bogobojazni. A ima jedan drugi ajet u suri Al-Ma'un, u kojem Allah govori također o klanjačima. I ja mislim da većina nas spada u tu skupinu. Kada Allah kaže فَوَيْلٌ لِلْمُسَلِّينَ, teško se klanjačima. Kojim, gospodaru moj, klanjačima? Svim klanjačima, kaže Allah, samo onima أَلَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُونَ, oni koji su u svojim namazima odsutni. Da li je insan, samo sam sebe odgovori, ne mora, ništa ne govorimo ni o kom drugome. Mi govorimo svako od nas samo o sebi ovdje. Nemoj, pustimo frakcije, pustimo razne struje i svađe i belaja, o sebi govoriš. Ja o sebi govorim i vi sami sebi to predočite. Jesi li od onih o kojima Allah kaže أَلَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ ili si od onih o kojima Allah kaže أَلَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَهُونَ? Svako zna odgovor za sebe. Ispunio prvi uvjet, kaže Allah, وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. To su oni, kaže, koji su od zabave, igre, prazne govora, okreću. Kaže, وَالَّذِينَ هُمْ لِزَّكَاتِ فَاعِلُونَ. Kaže, to su oni koji zekat daju. Rijetkost je da Allah razdvoji namaz i zekat. Ovdje su razdvojeni. I između njih je ubačeno ovaj ajet, naveden ajet, kojim Allah kaže وَالَّذِينَهُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. To su oni koji se od prazne priče, od razdvojene, od igre, zabave, onoga što odvodi od Allaha, okreću. A to ono što mi volimo, je li tako? Što nam je drago. Svaki grijeh moraš sagledati na način da vidiš koliko je on velik od Allaha, ne kod tebe i kod mene. Moja i tvoja procjena grijeha ne vrijedi. I u mnogom je neispravna. Ona kod Allaha potpuno drugčije vrijedi. Mi vidimo, udjeliš marku, do 700 maraka dobiješ nagrade. Jer danas smo nas predavanje slušali da čovjek u džennet ulazi Allahom dobrotom i njegovom milošću. I u suri Amme, koju većina vas znate ovdje, Allah kada govori džahnemlijama, kaže džezaen uifaka. 26. sure Nebe. Džezaen uifaka. Nagrada sukladna dijelima. Ulazak u džahnem, nagrada sukladna dijelima. Kada govori 10 ajeta poslije, 36. ajetu, iste sure, o dženetlijama kaže Allah, džezaen min rabbike ataen hisaba. Nagrada, ulazak u dženet, je nagrada i dar gospodara tvoga. Ne tvoja zasluga. Da je džezaen u ifaka kao tamo, ne bi ni ušao u dženet. U 21. ajetu sure Tur, Allah govori وَالَّذِينَ آمَنُوا, oni koji vjeruju, وَتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ, i njihovo ih potomstvo bude slijedilo u imanu, kaže Allah أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ, kaže mi ćemo im pripojiti njihovo potomstvo, وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ, i ništa im nećemo umanjiti od njihovih dijela. Kaže كُلُّ امْرِئٍ بِمَا كَسَبَ رَهِينٌ, kaže, kaže Allah svako će dobiti ono što je uradio, da kaže. Kažu učenjaci, o ajto Allah govori dženetlijama i džehennemlijama. Kaže, zamislite dženetliju, uđe u dženet i on na 7. stepenu dženeta. Ovako govorimo samo, 7. stepen. Žena na 5. Dijete muško na 3. žensko na 1. I sad svaku dženetu nastane na neko drugoj da ređi. Kaže Allah, svi na 7. idu. Kod ono kod na najviše dređi. Kaže Allah, kaže, mi ćemo im pripojiti njihovo potomstvo. Nemoš ti u životu žene, to nemaš žene, ni djece, ti sam. Ne, kaže Allah, sve će vam spojiti. Ali gdje? Na onom koji je od vas najbolji. U džehennemu, kaže Allah, kullu umrin bima kesebe rahim. Svak, u džehennemu sada,
Ti nasljednom stepenu u dubini dole. Pošto sad bio malo prije primjer gore da si najbolji, sad si najgori. Žena na petom, muško jezi na trećem, djevojica na prvom. Kaže Allah, svako ostaje na svom mjestu. Kullu umrin bima kesebe rahim. Svaki će čovjek biti za sebe odgovoran. O tome koliko je neki grijeh od Allaha veliki, govori 42. ajet sure Al-Mudathir do 46. ajeta. Gdje nam Allah prenosi razgovor ljudi iz džehennema. Mi nekada prođemo preko ti razgovora u džehennemu i vidiš džehennemlija, piše sa džehennemlijom, kaže ovo sam ja sa nekim svojim mahbabama, ne znam ko će biti do druge strane. Tako priđeš problemu, priđeš ajetu. Allah nam govori na više mjesta u Kur'anu, u suri Araf, u suri Safat, onaj, u suri Mudathir, drugim ajetom govori da će džehennemlija razgovarati. Kaže Allah u suri 51. ajetu suri Safat. Kale qailun minhum, inni kane li qarin. Jedan od njih će, kaže, reći, sjedi u dženetu, oni, znaš, ušli dženet, Allah pisao da su oni ušli dženet i sjedi. I jedan od njih reče, kaže, ja sam imao ahbaba, jarana na onom svijetu, a baš ono ahbaba. Reč Karin opisuje visok stepen prijateljstva. Neobično prijateljstvo, nepoznanstvo. Nego ona jaran, kad ti stane auto, utri, utri, ti ga možeš nazvati da ti on doći pomoć. A tako u telefonu imaš dvojicu, maksimalno. To kaže na naš brat Daja iz Amerike. Mnogi ljudi misle da imaju puno kada prijatelja, da imaju kada prijatelja koji imaju dlaka na glavi. Kaže, kada bi dođe belaj, shvati da su ćelavi. Jer nema što. Dvijete da bi kao Gustav Kljuklac. Onaj, kaže, jedan od njih reče, ja imam, jer sam moj prijatelja na onom svijetu. Kaže, jekulu, a inneke le minel musaddiqin, koji mi je govorio, za ti vjeruješ doista ono što se priča, da ćemo kada umremo biti proživljeni. Kaže Allah, فَتَّلَعَ فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ. Pa će mu biti omogućeno da ga vidi u sredini džehennema. I ovo sad dženetlija, koji ne samo da uživa u dženetu, što je on u dženetu, nego vidi od čega je spašen, što je još jedan dženet. Kad vidiš džehennem, i vidiš džehennem, se spasio, onda ti taj užitak se poveća. Da ga ne vidiš, ne znaš od čega se spasio. Možda njima nije loše tamo. Možda čovjek da sebi kaže, kad ne bi vidio džehennem. Kaže, kad ga vidio, kaže, sad dženetlija govori džehennemliji, kaže, kale tallahi, in kitele turdin. E tako mi Allaha, malo je falo da me zavedeš. I koji se glagol kade, je kadu koji ukazuje na blizinu. Malo je falo da me zavedeš. Zavjerani bili. El mer'u ala dini halilihi, čovjek je na vjeri svog prijatelja. I onda kaže ovaj vjernik u dženetu. Pazite rečenice koju vjernik kaže. Kaže, vole u la ni'metu rabbi, le kuntu minel muhdari. A da nije bilo blagodati gospodara mog, ja bio danas s tobom tu. Nekad nisam ja bio pametan i da ja nisam se školovo i učen bio i oštroman bio. Ne, kaže, to što sam se ja spasio je čisto Allahov blagodat prema meni. Mnogi od nas misle da na ovom putu mogu kročiti sa... A uči iake nabudu, iake nestajim. Tebi robujemo i tebe pomoć tražimo. U tom ibadetu pomoć tražiš od Allaha. U tom istom ibadetu tražiš pomoć od Allaha. Ne možeš ti bez Allaha ništa. Mi smo u takvoj okolini u kojoj čovjek kad nastupi belaj, proba sve solucije i kad nijedna ne uspije, onda kaže ostala nam je samo dova. Kako ćeš se odazvati na dovu u kojoj ti sumnjaš, nisi ni uputio? A pravi vjernik ide suprotnim redoslijedom. U belaju, na početku belaja, prvo dovi Allaha da mu pomogne. I onda traži način da to riješi. Osloni se na svog gospodara na početku da mu kaže, ja sam ovisan o tebi. Ja sam tvoj rob. Ja bez tebe ne mogu ništa. U 15. maju sure Fatir Allah kaže, ja johan nasu, o ljudi. Antumul fukara ila Allah. Vi ste fukara.
To je naša riječ. Fukara. Prema Allahu. Ovisni o Allahu. Ovisnik si o Allahu. A to je čast. Kaže Allahu huval ghani ul hamid. A Allah je neovisan i hvaljen. Neovisan o vas, ne treba ništa od vas. I hvaljen je bez vaše hvali. Sve što uradiš je za tvoje dobro. Ni za kog drugog. Koliko je neki grijeh veliki, ja kažem, pogledaj samo u drugom razgovoru i suremu Defir iz Džehennema. Kada džehnetlije upitaju džehnemlije i kažu im ma selekekum fi sekar. Što ste vi u džehennemu? Šta vas je dovelo u džehennem? Svako od nas, hvala Allahu, poznaje sebe. Ali, da vidimo šta su razlozi zbog koji su oni završili u džehennemu. Kažu prvi razlog. Lem neku minel musallin. Nismo klanjali. Neće pustiti fetve razilaženja u lemije namaze, ostavio namaz, nije kafir. Evo ti od džehennema kaže, ne još klanjao nikako, ne još džehennem tuđba. Ti te može reći, kogod da će fetvu bilo kako, da ti sebe na ovom svijetu opravdaš. Ali ova džehennemlije ti kažu, džehennemlije, ni jedan. Nego oni zdaje do džehennema svi u glas kažu, nismo klanjali. Nijeko nisam klanjio. Musallin je množina. Nismo klanjali, nismo bili klanjači. Prvi razlog. Šta je drugi razlog? Šta je drugi razlog? Volem neku nutajmu miskin. Nismo hranili miskina. Po našoj logici. Jer se zbog toga u džehennem ide. Da znaš da ima miskin, ti ga ne nahraniš. Jel to razlog da uđeš u džehennem po našoj logici? Jer naša logika, kao što surja Asim, 47. ajetu, Allah kaže Anutajmu men lev ješa'u Allahu at'ame. Kada im se kaže, ovaj da kile lahum anfiku fi sabili Allah, kada im se kaže, udjelujte na Allahom putu, kaže da hranimo ono koga Allah nije htio nahraniti. Sam ja Caritas. Sam ja pol mjesec, sad sam ja. Sam ja odgovoran da rekao da što nije gladan. I to je moj problem. Imam svoju familiju, svoju ženu, svoju djecu. Kaže Allah, znaš da imam miskin, moj rob, makar bio nevjernik, gladan, ti ne daš. Kaže ovi, olem neku nutaj mul miskin, nismo hranili siromahe, nismo nikako hranili siromahe. Koliko da to veliko. U suri Rej Teledi, mi kažemo Rej Teledi, u sura Ma'un. Kaže Allah, Rej Teledi ju kedribu bi din. Kaže, jesi li vidio ono koje negira sudnji dan? Sada kada kaže, ko je taj koji negira sudnji dan? Allah kaže, ja ću ga definisati. Nemojte vi, ja ću. Kaže, fedali kelledi je du'ul jeti. To je onaj koji odbija siroče. Vala je huddu ala ta'ami miskin. I ne postiče ljude da hrane siromahe. Samo nabavite ta dva svojstva od njega. Mi kad bi rekli, čovjek ne vjeruje sudnji dan, to su najveći grijesi oni. Ne vjeruje u ovo, ne vjeruje u ono. Allah kaže, ta dva svojstva. Koliko voli je time i siromahe? U suri Ad-Duha, kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pazite zato, kad čitate suru, kad se Allah zaklinje, kad se Allah zaklinje, onda pogledaj zašto zakleo. Kad se zaklinje, pogledaj zašto zakleo, je nešto važno. Kaže Allah, osafati safa, fez zađat zađa, fez talijat je vikra. Tri zakljete sa tri vrste meleka. Kaže Allah, inne ilahekum la wahid. Vaš Bog je jedan Bog. Zbog toga se Allah zakljeo. Znači čovjek kaže, a ko je naš Bog? Kaže Allah, rabbu samavati wal ardi wal ma bejnehuma. Kaže, gospodar nebesa i zemlje, ono što je među njih. Definiše sam sebe, gospodar. Kao neko postaje, kaže, što je zakljeo Bogorečenci? A ko je taj gospodar? Evo kaj dokaz, ko je gospodar? Znači, kad čitaš Kur'an, Allah u suri Ad-Duha, koju mi svaki dan čitam, kaže Allah poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, elem jeđitke jetimen fe'ava, poslaniku Ad-Duha, wa lejli da seđa, ma vaddake rabbu kama kala, kaže poslaniku, kaže, elem jeđitke jetimen fe'ava, zar nije te našao kao jetima pa ti boravište podario? Uvođete ke'a ilen fe'agna,
i našao te kao siromaha, pa te neovisni bogatim učinio? Allah kaže, femel je time. Kad je jetim u pitanju, fela takhar. Mada ga odbiješ slučajno. Ti je bio jetim. Ti znaš šta znači biti jetim. Nemoj da odbiješ jetima. Kaže, ovo me sajile. Fela tenher. I nemoj da ukoriš ono ko traži. Poslaniku je selam navodi Allah da je bio u te dvije situacije, jednom poslije kaže nemoj da putom u te dvije situacije pogriješiš. Kaže, volem neko nutajmo miskin. Kaže, wa kunna nahudu ma'al kha'idin. I kaže, mi smo bili s onima koji pričaju priče prazne, koji ona, ne, beskorisna djela rade. Tu smo provodili život. Danas imaš osjećaj, Allaha mi, kada čuješ od pojedinaca doće taj i taj na sjelo neki daj, ali imam ili već ko će nešto pametno progovoriti, kaže neću doći. I na sjelo predavanje. Ti bi rekao, on s halke na halku ide od ujutru kada ustane do jaci. I on kaže, deposle jaci je barem da nema halke da sjednemo kod ljudi. On čita mjesec, nije poslušao sem hudbi. I na kraju se buni ako će neko doći i nešto mu korisno reći. Jer on hoće praznu priču, neće ništa produktivno. Allah mu kao Kur'an, to vodi u džahannam. Ta priča od koje nema koristi, nema zikra Allaha, nema spomena Allaha, nema ničega, to je samo dokaz protiv tebe. Kaže, ovo kun nanu kezribu bije umidin. I mi smo negirali sudnji dan. Znači, u suri Mu'minun, Allah navodi svojstva onog vjernika koji će uspjeti. Ona namazu Bogu bojazan. Od ovog govora bez kojim se okreće. Kaže, zekija daje, walladine hum li zekati fa'ilun. Oni koji zekija daju, koji je farz u islamu, obaveza, moraš ga izdvojiti. I dati ga kategorijima koje Allah naveo u suri Teube. Zatim kaže Allah, وَلَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِذُونَ. I to se kaže, oni moji robovi koji svoje polne organe čuvaju. Polne organe čuvaju. A to je danas džihad u našem vremenu. Vrijeme u kojem mi živimo je vrijeme iskušenja po tom pitanju. I Allah nam u Kur'anu navodi dva primjera čednih, čestitih ljudi preko čijih kazivanja mi pređemo, a ne osjećamo da imaju vezu sa nama. Prvi od njih dvoje jeste Jusuf alejhiselam. Jusuf alejhiselam koji je bio na dvoru svog vlasnika. Kaže Allah, 26. ajet sura Jusuf, وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ. Kaže, i zavede ga, poče ga zavoditi. Zavodila ga je, kaže, žena. U čoj kući je on bio. I kaže, što mi kažemo, zamandarila vrata. Galakat na arapskom jeziku je glagol koji opisuje preterivanje u zaključavanju. Ne aglakat. Ne zatvorila samo. U mene nena imala običaj reći, zapravi dva put. Znači, ona je zatvorila na više način da može izaći. وقالت هيت لك. Rekla mu, odi. Ugledna žena. Lijepa žena. I bogata žena. I kaže tebi, odi. Jusuf alejhi selam kaže rečenicu koju je Allah stavio da bude znak i simbol vjernika. Vjernika u ovom meseli. I Jusuf alejhi selam i Marijam alejhi selam su isto reagovali. Ali ko je primijetio reakciju? Kaže Jusuf, ma'adha Allah. Utječem se Allahu. Utječem se Allahu. Jusuf a.s. je Jusuf a.s. zbog dijela. Zbog toga što je bio doista kao poslanik iskren je Allahov rob. Zašto smo mi ovakvi kakvi jesmo? Zato što Jusuf a.s. kao što sam rekao, ponudila mu se lijepa, bogata i ugledna žena. A nama se nudi neugledna, ružna i siromašna i mi trčimo za njima. To je razlika među Jusufa i selam i nas.
što ti nemaš oboriti pogled, ni sjedni. Ti oboriš pogled kad uđeš u supermarket i vidiš one harame u supermarketu, alkohol i svinsko meso i kažeš sve ostavljam ovo fisabilillah. Ovo mi ništa u životu ne znači. Ovo je alkohol, ovo je svinsko meso, to meni, ja sam s tim prebrodio. Zato što ti nemaš nikakve nagona prema tome. A kad ti prođe ovo ljudsko meso pokod tebe, koje ti imaš nagone, e onda ne ostavljaš ona je to fisabilillah. Nego pratiš. A to s tebe dostaviš. Jer ovo ti nije bilo iskušenje. Ti si prebolio to više. Ko znaš žudi za pivom i za slaninom? Od muslimana niko. To nama nije iskušenje. Više. Ali ova druga iskušenja treba pokazati. Tu svoj imam pokazati. Marijem a.s. živjela u mihrabu. A mihrab je soba 2 sa 2. Nije mihrab ono u džami. Ja, soba 2 sa 2. I trubovala Allah. Allah iskušao. Kaže, u arselna ileha ruhana, kada poslali smo joj Džibrila, meleka svog, ruha, jedno imena Džibrila, kaže, fetemethele leha bešeren se uija. I ona je se njoj prikazao kao obliku najljepšeg muškarca. U to malo sobici. Marijam kaže, kalet inni a'udu ane minke in kunta taqija. E'udhu, ova rečenica, to boldiraj. Kaže, ja se utječem milostivom od tebe ako si bogobojazan. To je reakcija vjernice. Kad se ponudi neko kroz dimnjak, neki mladožina kroz dimnjak ulazi na vrata, na kuću. Neće na vrata doći. Neće pitati babe koji je 20 godina odgajao to dijete. Neko kroz dimnjak, kod djed mraz, ulazi sa dobrim namjerama. Ali problem je što danas neke žene, umjesto kaže, a'udhu billahi, minke kaže, ehlanu sehlan. To je problem. Lijepo je ehlanu sehlan, ali poslije dođe ehlanu sehlan. Kaže, ja sam za brak, ali ima babo moj. Njemu odeš, on da dozvolu, ja sam. I onda će biti ehlanu sehlan. I kafa, i čaj, i sve ostalo. Ali su neke stvari pobrkale. Kaže وَلَدِنَهُمْ لِفُرُوْجِهِمْ حَافِظُونَ. To se kaže oni koji svoje polne organe čuvaju. Znači, mala kaže إِلَّا لَزْوَاجِهِمْ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ osim da prema svojim ženama i ono što je njihovom posjedu. Zatim kaže Allah kaže وَلَدِنَهُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَعُونَ. To su oni koji svoje emanete i obećanja ispunjavaju. A mi živimo u vremenu u kojem se emanet izgubio. I nepovjerenje proširilo i obećanje se krši. Kao da su ona mustahab da se krši, a ne obavezno da se to radi. Tako, moja braćo, danas neko od nas kad umre, u njegovoj biografiji će pisati vraćao je dug, Allah ga nagradio. Danas dug ko ti uzme, taj postaje nevidljiv. Ne možeš ga ufati. Nema emaneta, nema povjerenja kod ljudi. Kaže, jedan čovjek došao, kaže, alimu, došao bogatašu i kaže mu, daj mi dug. Kaže, on kaže, može dug, poljubi u ruku. A kako što tako, nije to vjerski da te ja ljubim u ruku zbog duga. Ma znam kada je da nije vjerski, da će tebi ljubiti u nogu, niješ vrat. Ti me barem sad u ruku ljubi. Neku satisfakciju mi daj. Kad drugi, kad je došao kada kući, jedno kaže, de mi ljestve. Kaže, gazda, ne mogu ih ja ponijet. Kaže on, ja ću ponijet. Ma znam, ali ja ne mogu donijet. Ne mogu vratiti. Ne mogu vratiti, neš vratiti. Nažalost, danas tako vrijeme nastupilo gdje se emanet i nepovjerenje, da kaže, emanet se izgubio, nepovjerenje se proširilo, obećanja se ispunjavaju. Pazi, ovo sve svojstva vjernika koje je Allah govori u prvom ajetu gore. Gdje smo mi i sebe završili suru Mu'minun. Pa zapravo ga ajdemo tačku stavio. Kaže Allah, وَلَّذِينَ هُمْ عَلَىٰ صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِذُونَ. To su oni koji svoje namaze čuvaju. Namaze čuvaju. Vodi brigu o namazima. Sve u životu programira radi namaza.
kao onaj što je opsjednut cigaretama, on sve programira u životu kako će zapaliti. On u pauzu jedva čeka i programiran je u momenta sve za tvoj čif. Ne može vijenik biti da ne putuje. Gdje ćemo klanjati? Hoćemo stići? Gdje ima mjesto? Moraš, to je na umu da ti bude uvijek to čuvanje namaza. Kaže Allah, ulaike humul varithun. To su, kaže Allah, nasljednici. Alladine yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Koji će naslijediti najveći stepen dženeta Firdaus i oni će u njemu vječno boraviti. Svako od nas treba da pogleda u svojstva koje smo nabili. Koliko ih kod sebe imam ja? Nekada ne moraš biti, ne moraš raditi ogromna djela da bi u dženet ušao. Ne moraš. Nekad možeš ući dženet radi malog djela. Kao danas smo čuli hadis da žena napojila psa i ušao dženet. Šta je to? Napojila psa. Allah je primio djelo. Allah je primio, je prosti uveo dženet. Pazi, Allah kaže u 15. ajetu sure Zarijat. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Vjernici su u džennetu i izvorima. Kaže, ahidine ma ata, bogobojazni su u džennetima i izvorima. Ahidine ma atahum rabbuhum. Oni će uzeti ono što im njihov gospodar dao. Kaže Allah, innahum kanu qable zalike muhsinin. Oni su prije toga bili dobročinitelji, kaže Allah. Što su radili? Kaže Allah, kanu qalile min al-layli ma yahja'un. Malo su, kaže, noću spavali. Wabil ashari hum yastaghfirun. U praskozorje, sat vremena prije zore, su oni molili Allaha za oprost. Kaže, u fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. I u njihovim imecima su pravo imali oni koji traže i onaj ko traži i onaj ko nema, ne traži. Mahrum. Nema, ne traži. Imao pravo kod njih. Dođe, uzmi. Nese. Nisu to neka ogromna djela. Nisu to neka ogromna djela. Ali su, zbog njih Allah ih opisao da su oni bili dobročinitelji na ovom svijetu. Za kraj. U suri Tur, u 17. ajetu, kaže Allah, innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Bogobojazni su u džennetima i u žicima. Fakihine bima atahum rabbuhum. Uživat će onome što im je njihov gospodar dao. Ovakahum rabbuhum adab el džahim. I njihov gospodar je spasao od džennetske kazni. To ono smo prije govorili, da si ušao u džennet, da te Allah spasi u džennema. Kaže Allah, kulu vašrebu hanien bima kuntum tamelun. Jedite i pijte i uživajte zbog onog što ste radili. Kaže Allah, muttaki'ina ala sururin masfufe. Oni će biti, kaže, nagijeti na divanima poredanim. Kaže Allah, wa zawwajnahum bihurin 'ayn. I mi ćemo ih oženiti sa hurikama. Mi ćemo ih oženiti. Je dio ajeta koji ukazuje da će to mora doći. Zašto to govori? Zato što je Allah preuzeo na sebe obavezu, kaže da će vjernike oženiti sa hurikama. Da je do nas i na onom svijetu čovjek, da kajem, da predstavimo to, da prođe, položi račun i on žena prošli i idu i da mu kaže prije odlaska u dženet, evo, uzmi sebi hurik, hoćeš. Ne bi ja nešto danas. Allah kaže, ne. Ja ću to ženiti sa hurikama. Kaže jedan brat, kaže, oženjen. Ja, kaže, sanjam, oženio se ja opet, kaže. I lijep san, kaže. Lijep san, kaže, ja sanjam, probudim se, kaže, zasna, kaže. I gledam oko sebe, kad vidim žena spava. Kaže, srce kuca jako, kaže, kukavico i usnute strah. Zato ja kažem, više ženstvo je bezopasni hobi muškaraca. Kad su Bošnjaci pita. Bezopasni hobi koji žene pokušavaju da zabrane.
Puste djecu nek se igraju. Nema tog ništa. A nasudnji dan će to dogoditi. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti naše grijehe. Da budemo od onih koji će ući u džennet i biti od vjernika muttaqina. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.